Bivši radnici Željezare, njih oko 60, upoznali su predstavnike skupštine, odborničkih klubova i sve relevantne subjekte o diskriminatorskim parametrima zakona o ostvarivanju prava na finansijsku podršku licima koja su bila zaposlena u privrednim društvima u sektoru rudarske i metalske struke, kaže Željko Perović, predstavnik radnika. Najveći adut im je ukaz o proglašenju zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju i član 17, gdje se kaže da osiguranih kome je u sektoru metalsko-prerađivačke industrije prestao radni odnos zbog uvođenja stečaja, nije isplaćena otpremnina, stiče pravo na starosnu penziju ako ima 30 godina radnog staža. Znači, to je ono čim mi baratamo i što je istina, da mi nijesmo primili otpremninu, svi ostali radnici su primili, znači neke je sretno i treba da prime, ali mi očekujemo da će da riješe oni tu situaciju i ukoliko ne riješe, mi ćemo preduzeti najradikalnije mjere, nećemo čak i ne obavještavati nikoga, jer ako oni rade nepošteno, radit ćemo i mi ne nepošteno, ali radit ćemo da se izborimo za naša prava. U pitanju je oko 60 radnika kojima nije krivo na mali, već na krivi dio. Ostali su prodali radno mjesto i stvarili su pravo na penziju. Tako da jedino je naša grupa što se tiče radila 30 do 40 godina u Željezaru u najtežim uslovima, na temperaturama, ne znam nija, do 60 stepeni i ostalo, i sad ostali smo izigrani. Parlamentarna većina je donijela odluku, znači nema to samo parlamentarno, komplet svi, znači donijeli su odluku zajedno sa ova dva ministarstva da će, evo ima tu i njihov gdje su dali to saopštenje, da će da isprave nepravdu, ako ispravljaju nepravdu neka isprave ili neka ne pričaju ništa. Odgovor relevantnih subjekata, i to pozitivan, očekuju tokom sedmice. Oni su tu, imaju, adekvatno su nagrađeni za svoj posao i treba da paze i pomažu narodu, a prije svega da ne vrše diskriminaciju. Znači, ovdje se radi o istim radnicima, na ista radna mjesta, neko je dobio otpremninu, imamo ovdje recimo gdje su bile otpremnine od 20 do 26.000. I tako, sad mi nijesmo tražili to, imali smo obećanja od gospodina Boškovića u prethodnom periodu da će da nam isplate nekih 15.000. Međutim, Turci su nešto pokušali, ali gospodin Bošković nas je tu izmanipulisao. Na isti način sad ovi pokušali su da izigraju nas i da nas manipulišu da mi ne budemo ovaj zakon, što nas veoma boli, jer sramota je otići iz giganta ovakvoga koji je hranio Crnu Goru, a ne dobit barem neki kredit ako ništa drugo. Argument vlasti da ovim zakonom nijesu obuhvaćeni radnici privatizovanih preduzeća, Perović ovako komentariše. Međutim, uzmite bilo koja firma je privatni sektor, i aluminijski je privatni sektor, svi su to privatni sektori i nijesmo mi prodavali željezo, prodavali su i oni, znači, nijesmo mi krivi, nismo mi tražili da je neko što su oni dovodili 10 investitora i ruinirali je, znači, mi smo uvijek radili pošteno, časno i pokušavali da oporavimo fabriku, tako da smatramo da na ovaj način mora da se ispravi nepravda prema nama. U protivnom, stupit će u kontakt i sa bivšim radnicima Metalca, koji su također izopšteni iz ovog zakona i zajedničkim snagama će se boriti za ono što im po svim osnovama pripada, zaključuje Perović.